U nastavku smo također u Sarajevu, ali je naš gost gospodin Bakir Nakaš. Dobro vam jutro i hvala što ovoga jutra govorite za novi dan. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Kako vi, gospodine Nakaš, ocjenjujete trenutnu situaciju kada je u pitanju borba protiv koronavirusa? Evo, rekli su iz štaba da nije situacija alarmantna. Međutim, svjedočimo zaista i dalje vrlo visokom broju onih koji su oboljeli od koronavirusa u Bosni i Hercegovini. Pa vjerovatno se ova izjava odnosi na to da su kliničke slike lakše nego ono što je bilo na početku pandemije u martu i aprilu mjesecu. Ipak broj novozaraženih je iz dana u dan sve veći i veći i ozbiljnost takve situacije nalaže nam da se naše ponašanje prilagodi sadašnjem trenutku, a to je da svijest i odgovornost prema sopstvenom zdravlju i prema zdravlju svojih najdražih i svoje okoline podignemo na viši nivo. E koji je to viši nivo? Kako se sada trebamo ponašati? Pa viši nivo je sigurno onaj koji je i bio prisutan čak u ono vrijeme kada smo imali lockdown, kada smo praktično živjeli u sistemu onemogućenog kretanja. Danas onemogućimo sami sebi kretanje ako nam je ono nepotrebno, jer većina kretanja koja se dešavaju iz dana u dan vezani su za neke događaje koji ne moraju da se dese u tom periodu. Stoga bi bilo jako dobro da sve ono što smo odlučili da uradimo jednog dana i u jednom danu i da budemo izloženi većoj komunikaciji sa većim brojem ljudi, ako nam je to u sadašnjem trenutku nepotrebno, da to ostavimo za neki bolji period, prvenstveno epidemiološki bolji period. Kada govorimo o lijekovima, evo ja sam pomenula lijek koji danas stiže u Srbiju, konkretno kada su u pitanju lijekovi, možemo li se pouzdati u njih u ovom slučaju? Jesu li dovoljno brzo provjereni? Dakle, govorimo o lijekovima, ne o vakcinama. Je li tu treba još više biti na oprezu ili kakav je vaš savjet? Pa dobra farmaceutska i proizvođačka praksa nalaže da se period ispitivanja i testiranja jednog lijeka ili jedne vakcine mora provoditi po određenim uzusima koji su zacrtani. Ti uzusi su sigurno takvi da je potrebno daleko više vremena nego što je današnja situacija. Shodno današnjoj situaciji kada mi smo u neizvjesnosti kako će se sve odvijati, logično je da ćemo i neke lijekove i neke vakcine za koje nismo sigurni da su u datom trenutku baš onaj najbolji izbor puštati u promet, pa će evo sad i svjetska organizacija FDA davati saglasnost da se može neka vakcina ili neki lijek koristiti. Da li će on imati efikasnost onakvu kakvu je imao kod pojedinaca koji su ga ranije primjenjivali ili će ta efikasnost biti manja, to vjerovatno zavisi od samog organizma. Ali sigurno dobro je da imamo izbor koji nam se nudi i koji je na neki način već provjeren i odobren od nadležnih tijela koja su zadužena u svijetu da daju odobrenje za takve vrste lijekova. E sad, gospodine Nakaš, oktobar je mjesec, znamo da slijede sezone gripe. Da li nešto treba mijenjati obzirom da je i ta sezona gripe na pragu, je li nekako tradicionalno u ovom periodu? Koje su to osnovne razlike između gripe, one sezonske i korone? Treba li tu još dodatno biti na oprezu, pored onoga što ste naveli da se faktički trebamo na neki način ponašati kao prije nekoliko mjeseci u lockdownu, dakle svijesti druženja samo na ona neophodna? Pa vidite, vi kada ste u situaciji da imate stanje kako je danas, vi vjerovatno ćete imati odgovornost prema samom sebi i prema cijelom društvu, da ćete određene mjere koje su naložene da ih preduzimate i da ih provodite na način kako su one naložene. U zavisnosti od svega toga i naš odnos prema sadašnjim mjerama i prema cjelokupnoj situaciji bit će takav da ćemo se prilagođavati sadašnjem aktualnom trenutku.
E kada govorimo o aktuelnom trenutku, kakva je situacija tu po pitanju zdravstvenog sistema? Je li se nešto poboljšalo od samog početka pandemije u svijetu, ali i u Bosni i Hercegovini, ili je tu i dalje sve isto? Pa evo, mi smo rekli da bi trebala biti daleko bolja koordinacija i efikasnost cjelokupnog zdravstvenog sistema na nivou Bosne i Hercegovine. Nažalost, još nismo doživjeli da nadležni organi u Vijeću ministara se ponašaju odgovorno kada se tiče zdravstvenog sistema i da preuzmu svoj dio odgovornosti koji im sigurno stoji u velikom broju aktivnosti koje trebaju da preduzmu. Iz tog razloga možda kasnije i nabavka vakcine koja je za sezonsku gripu, jer sezonska gripa, dozvolit ćete, da je ona takva da se svake godine ponavlja u određeno vrijeme i trebalo je već imati određene količine vakcina koje bi nam mogle olakšati da pravimo diferencijaciju od tome da li se neko razbolio od sezonske gripe ili od ove gripe. To sigurno još govori i o zdravstvenom sistemu koji bi trebao da ima jako puno naučenih lekcija iz dosadašnjeg perioda. Nažalost, te naučene lekcije nisu nam dale baš prave odgovore. I dalje se ponašamo izolovano, pojedinačno, kao da smo Pavle sam na svijetu ili da smo ostrva koja nisu povezana bilo kakvom vezom. Dozvolite da postoji trajektna veza između otoka, pa bi trebali zdravstveni sistemi, zdravstvene institucije i pojedinci imati daleko bolje komunikacije koje bi omogućile da pacijenti imaju kvalitetnu zdravstvenu zaštitu koja je meni danas malo upitna. Zamolit ću vas onda za kraj da mi prokomentarišete izbor nove predsjednice Ljekarske komore Federacije Bosne i Hercegovine, ali i činjenicu da na jučerašnjoj sjednici nisu prisustvovali ljekari iz opšte bolnice. Pa vidite, ovdje se ponovila jedna situacija koja je bila kada se osnivala Ljekarska komora u kantonu Sarajevo, tamo 90 i neke godine, kada je praktično određeni centri moći, kada su planirali da preuzmu kompletan nadzor nad Ljekarskom komorom. Tada je dio nezavisnog sindikata radnika u zdravstvu na čelu sa primarijusom doktorom Abdullahom Nakašem onemogućio jedan takav pristup. I ove godine, kao i prethodnih godina, ljekari opće bolnice su svojim ponašanjem pokušali da dovedu do demokratskih izbora kako na nivou kantonalne ljekarske komore, tako i na nivou federalne ljekarske komore. To se nije desilo, vi ste vidjeli da je kantonalna komora izabrana na način kako je izabrana i u tom slučaju su isto tako bili nadglasani ljekari iz opće bolnice primarijus dr. Abdullah Nakaš. I u današnjem trenutku kada je trebalo zaštititi dignitet federalne komore koja je imala svoj jako dobar razvoj od osnivanja, jer dozvolit ćete da je bilo jako teško formirati federalnu komoru nakon što su kantonalne komore bile prilično ojačane i zakonom im je data sva ovlast. Ovaj dosadašnji saziv federalne komore omogućio je da federalna komora preuzme svoju ulogu, što danas se dešava da ponovo i federalna komora kao i kantonalna komora dolazi pod kontrolu jednog centra moći, a to je centar moći u kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu, koji na sve moguće načine nastoji da diktira ponašanje i sve ono što se dešava u udruženjima Ljekarske komore kantona Sarajevo i Federacije Bosne i Hercegovine. Žalosno je da su delegati opće bolnice primari dr. Abdullah Nakaš, oni nemogućeni da prisustuju toj komori i tom sastanku, jer bi sigurno imali što što da kažu, pa bi možda ljudi drugačije razmišljali, a možda bi drugačije i glasali. Hvala vam, gospodine Nakaš, što ste ovoga jutra govorili za Novi dan. Hvala vama. Bakir Nakaš ovoga jutra govorio je za program N1 televizije. Ostanite i dalje uz nas. Zajedno smo sve do 11 sati.